Kraj ove godine doneo hrabrujuće vesti za najveću svetsku ekonomiju. Građani troše više, poboljšava se situacija na tržištu nekretnina, a poslodavci otpuštaju manje radnika. Nerešena dužnička kriza u Evropi, usporavanje kineske privrede i rezanje troškova u Sjedinjenim državama predstavljaju, međutim, ozbiljne izazove za zvaničnike na početku 2012. Visoka stopa nezaposlenosti u Sjedinjenim državama, rast duga i nemogućnost Kongresa da uradi nešto tim povodom bile su glavne vijesti u 2011. Na kraju ove godine pojavili su se međutim i neki ohrabrujući nagovještaji. George Perry je saradnik za ekonomska istraživanja u Institutu Brookings. Sektor izvoza zabeležio je dobar rast, zatim građevinarstvo, posebno kada je reč o izgradnji poslovnih i komercijalnih objekata. Stopa nezaposlenosti je na najmanjem nivou u poslednje više od 2,5 godine, dok povjerenje potrošača raste. Međutim, kraj ove i početak nove godine donosi i ozbiljne prijetnje. Kineska privreda, koja je do sada imala najbržu stopu rasta u svijetu, usporava, dok dužnička kriza u Evropi ne jenjava. Puno izvozimo u Evropu i ukoliko bude nove recesije na kontinentu, zaustavit će se pomenuti rast u sektoru izvoza. To će uticati na poslove u Sjedinjenim državama i približiti zemlju recesiji. Rast inflacije i usporavanje proizvodnje u Kini već su smanjili potražnju za pojedinom robom. Perry međutim smatra da je do usporavanja došlo dijelom i zbog napora Pekinga da spriječi pretjerano brzi ekonomski rast. Komentarišući neizvjesnu globalnu ekonomsku situaciju, predsjednik Svjetske banke Robert Zelik pozvao je Evropu i njene najveće trgovinske partnere da djeluju odgovorno. Evropa mora da spasi samu sebe i to je veoma važno. Kada me neko pita šta mogu Sjedinjene države i Kina da urade, moj odgovor je da je najbolje da srede situaciju u svom dvorištu, budu izvor domaćeg rasta, a zatim i poverenja na tržištima. Zelik ističe da je ohrabren tekućim reformama u Kini, čiji cilj je smanjenje zavisnosti zemlje od izvoza. On je međutim upozorio američke zakonodavce da ne smiju više da odlažu rješavanje pitanja sve većeg duga zemlje, koji trenutno iznosi gotovo 15.000 milijardi dolara. Snižavanje trostrukog A rejtinga Amerike nije trenutno uticalo na finansije, ali bi moglo da bude jedan od onih događaja na koje će se ljudi osvrnuti nakon 10 godina i zapitati se da li su dobili upozorenje, da li su obratili pažnju ili su nastavili po starom. Ukoliko lideri nisu spremni da donesu teške odluke potrebne za stabilizaciju globalne ekonomije, Zelik i mnogi vodeći ekonomisti smatraju da bi problemi u Evropi, Sjedinjenim državama i Kini mogli 2012. da prerastu u savršenu oluju, sličnu finansijskoj krizi iz 2008.